Centar za kulturu Dragan Kecman u Kučevu u saradnji sa Sportskim savezom, Turističkom organizacijom i Narodnom bibliotekom Nikola Sekimić Maksim uspješno je realizovao projekat Moje leto posvećeno najmlađoj populaciji u ovom gradu na Peku. Svako je svoje sadržaje prezentovao deci. Moram da kažem i da pohvalim našu biblioteku kao i direktorku biblioteke jer su oni svojom kreativnošću, da kažem, izneli ceo taj projekat sa projektom Knjiško moljče, sa kreativnim četvrtkom. Deca su uživjela, posvećenost je bila velika. Centar za kulturu je svakog ponedeljka prikazivao crtane filmove. Vreme je bilo tako da su filmovi prikazivali ovdje u ovoj sali, tako da su klinci zaista uživali. Do kraja ove godine u planu je održavanje raznih kulturnih aktivnosti, kreće sa radom školica glume, prestoje pozorišne predstave, obeležavanje Dečje nedelje i početak realizacije projekta Velikani Kučeva. 27. sljedeće srede nam kreće sa radom školica glume. Ja se nadam da će se taj inicijalni sastanak da će biti velik, da će se puno dece prijaviti. To je uzrast dece od 7 do 14 godina, tako da ćemo pored ovih, da kažem, već formiranih glumaca amatera imati i klince i eto tu malu scenu. Nakon toga, 30. septembra, u goste nam dolazi pozorište iz Petrovca, amatersko pozorište, sa njihovom predstavom putujuće pozorište Šapalović. I ja sad, moje lično mišljenje da je tu veoma tanka linija, odnosno ta predstava gotovo da briše liniju između profesionalnih pozorišta i amaterskog pozorišta, samo neformalno naravno, i pozivam sve sugrađane, ljude koji tog dana budu u Kučevu 30. septembra 20 časova da ne propuste, predstava je zaista izvanredna. Nakon toga ulazimo oktobar mjesec, prva nedjelja obeležit će naravno Dečija nedjelja. Aktivnosti ćemo sprovesti zajedno sa školama sa teritorije opštine, zajedno sa lokalnom samoupravom. Biće jedna divna predstava za decu prikazana ovdje u Centru za kulturu. Klinci će u okviru svojih škola imati naravno aktivnosti, maskinbal. Naravno ne smijem da izostavim ni predškolsku ustanovu Lane koja je jako aktivna kada je Dečja nedjelja u pitanju. A konkretno nas što se tiče, 11. oktobar nam je početak našeg projekta Velikani Kučeva. Znači naši muzički velikani, Miroslav Mile Matošić, Đorđe Marjanović, koncert će biti 11. oktobra, a počinjemo koncertom majstora trube Bojana Krstića i njegovog orkestra, tako da će niz sadržaja polovina tog mjeseca biti posvećena tom projektu. Biće izložbe još u tom segmentu što se tiče likovne umjetnosti. Nakon ove izložbe slijedi nam još jedna izložba u nizu od 4 koje su sprovedene putem konkursa Galerije savremene umjetnosti. Nakon toga još jedna veoma značajna izložba za naš grad, to je izložba našeg Petra Anđelkovića, svima dobro poznatog. Pored ovih manifestacija, izložbi i pozorišnih predstava, u ovoj kulturnoj ustanovi održavaju se i redovne aktivnosti. Amatersko pozorište nam sprema u toku su čitalačke probe, sprema se nova predstava, bit će vrlo interesantna, moram da kažem. Moram također da pohvalim naš folklor i naše vođe folklora, tako da sve tri grupe aktivno rade, radi aktivno i grupa u Rabrovu. 6. i 7. oktobra bit ćemo gosti na Oplenačkoj derbi i velikoj manifestaciji, 60. po redu, u okviru njihove smotre narodnog, odnosno izvornog stvaralaštva. Tako da, eto, radi se, tako da ja očekujem da sve to kulminira krajem godine jednim velikim koncertom našeg folklornog ansambla, proslavom dana ustanove. Očekuje nas rad i ja mislim da će nam se trud isplatiti, a sve na zadovoljstvo naših sugrađana i svih koji posete naš grad. Kučevo je oduvek važilo za podneblje dobrih, vrednih i izuzetno umetnički nadarenih ljudi koji su negovali svoje običaje, kulturu i tradiciju. Teško bi bilo nabrojati sve one koji su u najrazličitijim umjetničkim granama dostizali najviše vrhunce, prenoseći tako na sopstveni način ono najlepše i same biti postojanja žitelja ovog kraja. Centar za kulturu Dragan Kecman od svog osnivanja 1981. godine nosilac je svih kulturnih dešavanja u gradu i na području opštine Kučevo.